Veselamu alejkum, dragi vjernici, uvažena ulemo, cijenjeni gosti, dame i gospodo, braćo i sestre. Dobrodošli na Lastavicu. Drago mi je da ćemo svi zajedno biti dio tradicionalne vjersko-kulturne manifestacije Lastavica 2021. I ovogodišnju Lastavicu počet ćemo intoniranjem himne države Bosne i Hercegovine. Lastavica je dovište sa dugom tradicijom, na kojim se muslimani ovih krajeva godinama okupljaju kako bi Bogu zahvaljivali i kako bi se prirodi pridružili u tom sveopćem zikru svemilosnog gospodara. Lastavica je tu da nas međusobno zbližava i dobom Bogu približava. Lastavica je tu da svjedoči Bosnu i Hercegovinu, da svjedoči nas. Mi smo jedni drugima najbliži. Ovo je 13. Lastavica koju organizira Muftijstvo Zeničko. Dozvolite mi da u ime organizatora Muftijstva Zeničkog posebne selame i izraze dobrodošlice uputim Mufti Zeničkom Hafizu dr. Mevludine Efendi Dizareviću, Mufti Bihačkom Hafizu Mehmed Efendi Kudiću, glavnom imamu Međusa Islamske zajednice Zenica magistar Jakub Efendi Salkici, imamima, gospodinu Adisu Imamoviću, vršiocu dužnosti policijskog komesara Zeničko-Dobojskog kantona, predstavnicima zakonodavne izvršne vlasti svih nivoa, te svima vama, dragi prijatelji i gosti. I u okviru ovogodišnje Lastavice održano je niz vjerskih, kulturnih i sportskih programa, što nas očekuje i u narednim satima. Odlomak iz Kur'ana na početku ovog programa proučit će Vedat Efendi Arnaut, a nakon odlomka iz Kur'ana pozdravnu riječ uputit će glavni imam Međusa Zenica, magistar Jakub Efendija Salkica. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. صدق الله العظيم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Poštovane muftije, uvažene kolege, hafizi, imami, ulemo, cijenjeni gosti, dragi prijatelji, poštovana braćo i sestre, dozvolite mi da na samom početku ovog svog kratkog obraćanja ili pozdravne riječi, kako je kazao Edin Efendija Kavazović, moderator ove naše manifestacije Lastavica 2021, izrazim prije svega zahvalnost dragom Bogu Dželešanuhu, našemu gospodaru, Bogu jednom i jedinom, i da evo donesemo salavat i selam na Allahova miljenika i pengambera Muhammeda alejhi salatu ve selama, na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe, na naše bosanske šehide i na sve muslimane i muslimanke koji u svojim srcima nose šehadet. La ilaha illallah Muhammedun rasulullah. Meni je posebno zadovoljstvo i čast, poštovana braćo i sestre, evo da sam u prilici da u svoje ime, u ime Zeničkog mežlisa, Kakanjskog i Zavidovićkog, koji evo gravitiraju na ovom dijelu Lastavice, sve vas još jedan put srdačno poselamim, da vam izrazim dobrodošlicu ovdje na plato Lastavice, da se osjećate lijepo i ugodno evo na ovom programu kojeg smo pripremili za vas. I zato još jedan poziv nakon poziva moderatora da svi vi koji ste iza ovog prostora na neki način se približite i dođete na ovaj plato Lastavice. Znam da je vruće, da sunce grije, ali bit će nekada ovdje, ako Bog da, i zasijani borovi, pa ćemo vjerovatno i u hladu, a i sad se neki u hladu tamo, ali evo pozivam vas da priđete ovdje i da prisustvujete ovom, dakle, programu kojeg smo pripremili za vas, i ove naše goste koji su ovdje došli da vam upute određene poruke, a posebno evo selame koristim priliku da uputim muftiji Zeničkom, hafizu doktoru Mevludin Efendiji Dizdareviću, koji evo hvala Bogu nastavlja tradiciju, taj kontinuitet Lastavice u organizaciji muftijstva Zeničkog, i svake godine vidite velika, velika poboljšanja. Naravno, selame upućujemo i današnjem našem posebnom gostu koji je došao iz Krajine, hafizu Mehmedu Kudiću, muftiji Bihaćkom. Nadam se da će se lijepo osjećati prije svega ovdje na ovom prostoru, ali isto tako i na prostoru grada Zenice, i da će odavde ponijeti lijepe uspomene i sjećanja sa ovog prostora i naravno ovog našeg zeničkog kraja. Poruke ćete slušati naših muftija, ja neću danas ništa posebno govoriti, tu će biti i lastavička poruka, ali i lastavička dova koju će nam i ovoga puta proučiti naš muftija
Mehmudin Efendija Dizdarević. Još jedan poziv, hvala vam i neka vas, dragi Bog, čuva. Selam aleikum. Hvala uvaženom Jakub Efendiji, a sada poslušajmo Ilahiju u izvedbi hora Međusa Zenica. Ala zora osvane, slavu je poispopane, cvjetovi se rasahne, zikir skupa svi čine. Aman Allah, illa Allah, bolu mog je lijek Allah, svemu on je liječnik plan. La ilahe illa Allah, aman Allah, illa Allah, bolu mog je lijek Allah, svemu on je liječnik plan. La ilahe illa Allah, čimak šami pomave, cvijeće podinje glave, ko zna šta tad sanjare, bulbuli što voljave. Aman Allah, illa Allah, bolu mom je lijek Allah, svemu on je liječnik plan. La ilahe illa Allah, aman Allah, illa Allah, bolu mom je lijek Allah, svemu on je liječnik plan. La ilahe illa Allah. Oni bole duraju, a srcem šuću raju, salat selam sve šalju, dok ne zaspu u raju. Aman Allah, illa Allah, volu mom je lijek Allah, svemu on je liječnik plan. La ilahe illa Allah, aman Allah, illa Allah, volu mom je lijek Allah, svemu on je liječnik plan. La ilahe illa Allah. Poštovana braćo i sestre, sada će se cijenjenom skupu besjedom obratiti prvi čovjek Zeničkog muftiluka i predsjednik organizacionog odbora manifestacije Lastavica, uvaženi muftija Zenički, Hafiz doktor Mevludin Efendija Dizdarević. Euzu billahi mine šeitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Vela kibetu lil muttaqin. Vela udvani illa lil zalimin. Vessalatu vessalamu ala rasulina ve nebijina Muhammed. Rabbi šrahli sadri ve jesirli emri. Vahlu lukdete min lisani jefkahu kavli. Rabbena atina min ledunke rahme. Ve hejje lena min emrina rešeda. Poštovani muftija, bihački hafize Mehmed Efendija Kudiću, poštovani glavni imam u Međlisa Zenca, poštovani hafizi, kolege imami, poštovani doktore Nezire Piriviću, poštovani Namire Škaljo, direktore Telekoma, vas posebno svakako pominjem, a i mnogi drugi ćemo kasnije spominjati koji su pomogli realizaciju ovog projekta, poštovani VD komesaru Adise, poštovana braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Zaista je prelijep ovaj plato Lastavice, zaista je prelijep ovaj kraj, zaista je prelijep i činjenica je nije da se bez razloga ljudi ne okupljaju ovdje gotovo hiljadu godina. Činjenica je da ovaj kraj i ovi muslimani zaslužuju da se na ovakav način okupljaju, zaslužuju i da imaju priliku da, dakle, imaju priliku da se na jedan dostojanstven način okupe, da se druže, da prijatelju, da razgovaraju. I rekao bih na ovaj način da posvjedočujemo jednu autentičnu filozofiju islamskog življenja. Ja sam
kao muftija imam obavezu da razgovaram s ljudima, da govorim o dinu, da govorim o vjeri, da govorim o duhovnosti, ali ponekad, naravno, govorim o obredima, što je jako važno, govorim o namazu, govorim o postu, i ti elementi, naravno, vjere su naše časne dine, časno din islama, neizrecivo važni. Važni za našu duhovnost, važni za naš opstanak. Ali ono što jeste važno, što želim da napomenem, da autentično življenje islama ne podrazumijeva samo klanjanje, samo post, samo učenje Kur'ana i Kerima, ne podrazumijeva samo boravak u džamiji, ne podrazumijeva samo te, rekao bih, duhovne sadržaje. Blagodati vjere islama, ljepota vjere islama je i u tome što je omogućio vjernicima, omogućio muslimanima da možemo živjeti vjeru i mimo džamija, da možemo, dakle, da budemo pokorni Allahu Đelešanuhu i na druge načine mimo onoga džamijskog, usko ibadetskog. Jer u islamu nije ibadet samo klanjati. U islamu nije ibadet samo postiti. U islamu je ibadet svaki drugi sadržaj života. Svaki drugi element koji čine vrijednost autentičnog života, a koji ljudi, kojima je ljudima neophodan za druge sadržaje. Na primjer, čovjeku je hrana neophodna. Čovjek mora jest. To je neminovnost da sačuva energiju, da sačuva zdravlje. Ali čovjek ako prije toga prouči Bismillahirrahmanirrahim, taj čin hranjenja više nije samo fiziološka činjenica, nije samo biološka činjenica. Taj čin hranjenja poprima i duhovnu transcendentnu dimenziju i on postaje ibadet za čovjeka. Zbog toga, naravno, u islamu je i teferić ibadet. I kad se ljudi vesele, kad se ljudi raduju, kad ljudi trguju, kad ljudi se međusobno upoznaju, sve je to ibadet. Ako to radi u ime Allaha Đelešanuhu zarad njegovog zadovoljstva. Zbog toga, naravno, namaz nam je važan, prevažan. Ko nema namaza, nema ni islama, ali je isto tako važno da islam omogućava vjernicima, dakle, da i druge dimenzije svoga bića, žića, žive, traju, egzistiraju. Pazite, nije zanemariva činjenica. Muhammed a.s. kada je napravio prvu džamiju u Medini, u stvari drugu, da budem precizniji, ali napravio je tu, jedna od prvih stvari koju je Muhammed a.s. načinio, odredio, jeste da je odredio pijačni dan, dan za trgovinu, dan za kupoprodaju. Dakle, nije dovoljno samo klanjati, potrebno je obezbijediti ljudima i za druge sadržaje. Nemamo mi samo potrebe duha, nego imamo potrebe i nefsa. I u tom pogledu, hvala Allahu Đelešanuhu, ovdje Lastavica posvjedočuje kulturu autentičnog življenja vjere, to jest da imamo i namaz, imamo i zikr, imamo učenje Kur'ana, imamo dovu, jer smo mi svjesni da samo dova, da je dova štit, da dova je garant budućnosti opstanka islama muslimana, ali naravno važni su nam i drugi sadržaj, da se nešto proda, kupi, da se momci upoznaju s curama, cure s momcima itd. Jedno pitanje mučilo, i s tim ću završiti, desetljećima ljude i pokazati, dakle, komunistički autori su, socijalistički autori su pokušavali dokazati da je vjera prognana na selo i da su ljudi na selima više religiozni zato što su manje pismeni, zato što su manje obrazovani, da su ljudi na selu više religiozni zato što manje znaju naučnih činjenica, naučnih spoznaja. Međutim, braćo draga i uvažene sestre, Alija Izetbegović u svom kapitalnom dijelu Islam između istoka i zapada na jednom mjestu objašnjava taj fenomen. Objašnjava zašto su ljudi na selima religiozni od onih ljudi u gradu. To je činjenica. Činjenica koja je nesporna. I on dokazuje i pokazuje sljedeće. Ljudi su na selima izravno svakodnevno suočeni sa čudom Allahovog stvaranja. Čudo Allahovog stvaranja je kad čovjek na selu baci grah u zemlju, pa taj grah gleda kako izraste, pa ga okopa jedan put, pa ga okopa drugi put i gleda cjelokupan taj životni ciklus kojim stvari započinju, kojim stvari završavaju.
On gleda svaki dan izlazak sunca. On se divi zalasku sunca. Čovjek na selu, ljudi na selima imaju priliku da vide nebesko plavetlo, da vide nebeske zvijezde. Zvijezde koje, i dakle, kosmički svod, koji neminovno kod čovjeka mora proizvesti šta? Proizvesti skromnost. Skromnost. Osjećaj Allahove Đelešanu veličine. Osjećaj skromnosti pred Allahovim Đelešanu moći i silinom. Ljudi na drugoj strani u gradovima nemaju često tu priliku. Oni su okruženi neonskim svjetlima, okruženi su betonskim grdosijama od solitera i tako dalje. Dakle, čudima koja su napravili ljudi. Ljudi, svojom rukom, svojim znanjem, svojom tehnologijom. I upravo zbog toga se dešava da ljudi počinju zaboravljati Boga, zaboravljati čudo prirode, zaboravljati Allaha Đelešanu i rezultat toga je obezduhovljenje čovjeka. Čovjek sve manje postaje, sve više prestaje biti čovjek u velikim gradovima. Jedan veliki filozof je rekao, u utrobama velikih gradova žive ljudi, ne žive ljudi, nego oni, kaže, koji više, ljudi više ne reže zvijeri na zvijeri, nego sve više reže ljudi na druge ljude. Vidite, upravo zbog tog razloga ljudi su na selu religiozniji, više su svjesni Allaha Đelešanu, više su svjesni Allaha Đelešanu svemoći. Molim Allaha Đelešanu da vam podari svako dobro, oba svijeta, molim Allaha Đelešanu da ove muslimane spasi svakakve iskušenja i od bolesti i od bolesnih ljudi. I u tom pogledu mi je zadovoljstvo da sam danas sva sa vama ovdje, zadovoljstvo da smo napravili priliku da se muslimani okupe, druže, međusobno sarađuju i međusobno upoznavaju. Selam aleikum. Rabba traži i uči, zikrullah ti sve viči, dolazit će sve jači, la ilaha illallah, Allah, Allah, Rabbuna. Mora svak od zuluma, on je jak, la ilaha illallah, Allah, Allah, Rabbuna, la ilaha illallah, Allah, Allah, Rabbuna, la ilaha illallah. Ti nama ne puštaj, dinski direk sačuvaj, dobru i zlu ima kraj, la ilaha illallah, Allah, Allah, Rabbuna, la ilaha illallah, Allah, Allah, Rabbuna, svog sabaha ne puštaj, la ilaha illallah, Allah, Allah, Rabbuna, la ilaha illallah, Allah, Allah, Rabbuna, la ilaha illallah. Kada dođe zadnji čas, uzalud je tražit spas, nek sačuva Allah nas, la ilaha illallah, Allah, Allah, Rabbuna, la ilaha illallah, Allah, Allah, Rabbuna,
Vrijeme je za lastavičku poruku muftije koji nam dolazi iz naše ponosne ljute krajine, muftije bihačkog Hafiza Mehmed Efendije Kudića. Imajući u vidu da je bihački muftija kao i naš novi muftija, te da se većina vas sa njim prvi put susreće, dozvolite mi da vas upoznam sa osnovnim podacima iz njegove biografije. Mehmed Efendija Kudić, Hafiz, rođen je u Velikoj Kladuši 15. oktobra 1969. godine. Osnovnu školu završio je u Liskovcu kod Cazina, zatim Gazi Husrebegovu medresu u Sarajevu, a potom fakultet na čuvenom Al-Azhar univerzitetu u Kairu. Nakon završetka studija 1994. odlazi u Njemačku, gdje je radio na organiziranju i pokretanju džemata u Ulmu, Ravensburgu i Tutlingenu. U decembru 1995. vraća se u Veliku Kladušu na mjesto gradskog imama i profesora arapskog jezika u Cazinskoj medresi. Punih 10 godina, od 1998. do 2008. bio je na poziciji glavnog imama Medlisa Islamske zajednice Velika Kladuša. 2008. Federalno ministarstvo obrazovanja imenovalo ga je za člana komisije za izradu nastavnog plana i programa arapskog jezika za osnovne i srednje škole u Federaciji Bosne i Hercegovine. Pored profesionalnog angažmana redovnog profesora arapskog jezika u medresi Džemaludin Čaušević u Cazinu, individualno i timski aktivno se bavi i prevodilačkim radom. Govori arapski jezik, oženjen je, otac troje djece. Dana 20. aprila 2019. Sabor Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini na prijedlog Reisuleme
dr. Husein Efendije Kavazovića potvrdio je imenovanje Hafiza Mehmed Efendije Kudića na funkciju muftije Bihačkog. Uvaženi muftija, izvolite. Euzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Elhamdulillahi alladhi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Hvala neka je uzvišeni Allah koji nas je na pravi put izveo, jer bi ne bismo bili na pravom putu da nas Allah nije uputio. I neka je salavat i selam na Allahu poslanika Muhammada alejselam, donosioce radosne vijesti, ono koju pominje i upućuje da se u Allaha i poslanika njegova vjeruje. Uvaženi muftija Dizdareviću, poštovani glavni imamu, predsjedniče Međlisa Zenica, gradonačelniče grada Zenica, komesaru, profesore Spahiću, draga moja braćo i poštovane sestre, Esselamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Meni je zaista drago i zadovoljstvo što sam danas ovdje ovim povodom na Lastavici, a u isto vrijeme mi je i žao što sad kad se obraćam vama, što neki moraju ili žele, i drago mi je da su tu, dok smo mi u hladu, oni na suncu slušaju pomno sve ove naše poruke. Zato ćemo nastojati da ono što smo htjeli da kažemo, da to pročitamo, odnosno da na taj način skratimo program. Narodi u Bosni i Hercegovini u svojoj hiljadugodišnjoj historiji obraćali su se uzvišenom Bogu na različite načine i u različitim formama. Ta su obraćanja bila individualna potreba, ali često i izraz kolektivne odgovornosti. Individualna potreba ogleda se u nastojanju da se suočimo sa manama, nedostacima i grijesima, te da u skorošnjoj skrušenoj dovi molimo Allaha da pređe preko naših nedostataka, mana i grijeha. Namjera nam je da ponizno izrazimo svoje probleme, uputimo dovu svemišljem koji jedino može uslišati naše dove. Čin kolektivne odgovornosti formaliziran je kroz zajedničke izlaske na obližnja brda, uzvisine ili planine, gdje su se nerijetko sva čeljad predvođena dobrim i učenim ljudima obraćali dragom Bogu neposredno, zajednički s vjerom da među njima ima bar jedan dobri koga će Allah pogledati i primiti njihove dove. Ovo je bilo od posebnog značaja, jer dova prema hadisu predstavlja srž ibadeta. Simbolično čovjekovo penjanje na uzvisine predstavljalo je približavanje Bogu i ostvarivanje kontakta sa višim svijetom i ostavljanje svega lošeg u nizinama, bježanjem od grijeha i udaljavanjem od svakog zla. Allah Dželešanu je slao svim narodima svoje izaslanike onda kada bi se toliko udaljili od pravog puta da sami sa svojim intelektualnim mogućnostima ne bi mogli doći do istine. Prije toga su prolazili kroz različita iskušenja u vidu straha, gladovanja, gubitkom imanja, života i ljetine. Allah Dželešanu kaže: وَلَكَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ أُمَمٍ مِّنْ قَبْلِكَ فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَدَرَّعُونَ. A poslanike smo i narodima prije tebe slali i neimaštinom i bolešću ih kažnjavali, ne bili poslušni postali. Dovišta u našoj zemlji bila su posjetnik da imamo orijentir i pravac. I kada bismo se udaljili od tih dovišta, uslijedile su različite vrste iskušenja. Fizički povratak na dovište ne znači i da smo se vratili Bogu. Svaka dova mora prijeći granicu verbalnog izgovora i ući u duhovnost iskrene vjere, gdje srce prati izgovorene riječi. Tada čovjek postane i bude predan samo Bogu. Dovu moramo učiti smireno, pažljivo,
razgovjetnim izričajem, tako da naše misli prate učenje, uključujući i srce i razum. فَلَوْلَا إِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَدَرَّوُ وَلَكِنْ قَسَتْ قُلُوبُهُمْ وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Trebalo je da su poslušni postali kada bi im kazna naša došla, ali srca njihova su ostala tvrda, a šejtan im je lijepim prikazivao ono što su radili. Narod koji prođe kroz iskušenja koja su prošli Bošnjaci, očekivano je da se vrati Bogu, da izgovorene riječi pređu sa srca na jezik i da se to vidi na njihovim djelima. No ponekad srca postaju tvrda jer na njima nema Allahovog svjetla. Tada ih treba probuditi dovom. Srce se zbog ustrajnog griješenja pretvara u kamen, a Kur'an kaže da srca postaju tvrda kao kamen ili još tvrđa. Jedino dovom možemo učiniti da se raspukne kamen i da iz njega potekne voda. Šejtan nam je omilio imetak, novac i potpuno uživanje na ovom svijetu. Mnogi su se poveli za svojim strastima, hedonistički u pohlepi da zadovolje svoje protive. Zaboravili su na dobra djela. Izgubili su snagu da se suprostave šejtanu kada bi im uljepšao njihova loša djela. Iz zavidnosti, položaja, mržnje, mnogi se međusobno napadaju, svađaju i kleveću jedan drugog i tako postaju jedni drugima neprijatelji, zaboravljajući da je šejtan jedini otvoreni neprijatelj čovjeku. فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ حَتَّى إِذَا فَرِحُوا بِمَا أُوتُوا أَخَذْنَاهُمْ بَغْتَةً فَإِذَا هُمْ مُبْلِسُونَ. I kada bi zaboravili ono čime su upominjani, mi bismo im kapije svega otvorili. I kada bi se onim što im dato obradovali, iznenada bismo ih kaznili i oni bi odjednom svaku nadu izgubili. Sura El-Enam, 44. ajet. Potpuno udaljeni od Božje milosti, Allah im podari tako obilje u svemu, no na koja god vrata griješenja u dunjaluku krenu, postaju im otvorena, ne znajući da su se time još više udaljili od Allahove milosti. Draga moja braćo i poštovane sestre, mi muslimani trebamo biti poput dobrih generacija koje su nam prethodile. Generacija kojima nije bila glavna preokupacija da se obogate i proslave. Ako je pored njih bilo oni kojima je njihova pomoć bila potrebna, nisu se ni trenutka dvoumili. Njima je bilo važno da sve što urade i učine, da to bude u ime Allaha, tražeći njegovo zadovoljstvo. Vjerovali su da je njihova dova primljena kada tu dovu prate i dobra djela. Trebamo biti poput generacija kao što su naše gazije, naši borci, kao jedan od njih koji je prije nego što je pao kao šehid napisao svojoj porodici pismo riječima: nisam ovdje na bojnom polju u namjeri da materijalno nešto dobijem i da se obogatim. Nisam ovdje da se o meni priča, o mojoj hrabrosti i da budem slavan. Nisam ovdje da dobijem bolji status i bolju poziciju. Jedini razlog zbog čega sam ovdje jeste Božja naredba da branim svoju zemlju, svoju vjeru i svoj narod. Muslimani Zeničkog kraja su oduvijek bili prepoznatljivi po svojoj pobožnosti, a Krajišnici po svojoj hrabrosti. Svi smo od svega pomalo izgubili, ali smo nešto i dobili. Vremenom smo uvidjeli da je najveća pobožnost moliti za brata muslimana, a najveća hrabrost oprostiti bratu muslimanu. Uz ulemu koju imate danas ovdje, predvođeni učenim i poštovanim muftijom, meni posebno dragim, očekuju se uz Allahu pomoć dobri rezultati. Da nam se Allah smiluje, oprosti nam grijehe i uputi nas na pravi put. Amin. Ya Rabbel Alamin. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Hvala uvaženom muftiji Bihačkom. A prije nego proučimo lastavičku dovu, dozvolite mi da se u ime organizatora manifestacije Lastavica 2021 zahvalim sponzorima manifestacije.
To su Zeničko-Dobojski kanton, grad Zenica, BH Telekom, Almi Deo Zenica, Alba Zenica, javno preuzeće Tržnica Zenica, javno preuzeće vodovod i kanalizacija Zenica i kazneno-popravni zavod Zenica. Također, dozvolite mi da vas upoznam i sa rezultatima ostvarenim u sportskim nadmetanjima u okviru manifestacije Lastavica. U povlačenju konopca prvo mjesto osvojila je ekipa Hrastovac 1, drugo mjesto Briznik i treće mjesto Hrastovac 2. Bacanje kamena s ramena, prvo mjesto Zuhdija Usetović, drugo mjesto Omer Čehić i treće mjesto Almir Husetović. Skok u dalj iz mjesta, prvo mjesto Aldin Čoloman, drugo mjesto Samir Odobašić i treće mjesto Adis Avdić. U malom fudbalu prvo mjesto osvojila je ekipa Jehovac Kiseljak, drugo mjesto Briznik i treće mjesto Pizzerija Đuli. Trčanje u vrećama, sve Mandžuke, Vedat Semin i Zahir ovim redom. Nakon odlomka iz Kur'ana kojeg će proučiti Benjamin Efendi Arnaut, muftija Zeniški proučit će Lastavičku dovu. Vidi bolan kakav si, pogledaj se od šta si, u eflaku ti si pra, la ilahe illallah. Ptice zikrom crkuću, sve šapuće ja Allah, la ilahe illallah.
قسم من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم. وما أرسلناك إلا آمين. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد. Neka je hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, milostivom i samilostnom vladaru dana sudnjega, onome od koga pomoć tražimo i onome od koga uput očekujemo. Neka je salavat i selam na njegovog miljenika Nebije Muhterema i Resuli Ekrema Muhammed, ali za to selam na njegovu časnu porodicu, na njegove vjerne ashabe, na ponosne bosanske šehide i na sve one koji su živjeli i umirali sa šehadetom u srcu, na riječima i u njihovim djelima. Allahu naš, mi samo od tebe pomoć tražimo, od tebe oprosta tražimo i od tebe uputu tražimo. Mi tebi vjerujemo. Tebi se sa pokajanjem obraćamo, u tebe se pouzdajemo. Tebe hvalimo svakim dobrom. Zahvaljujemo ti na tvojim blagodatima, a nismo prema tebi nezahvalni i nevjerni. Mi odbacujemo i ostavljamo onoga ko griješi prema tebi, Allahu. Mi samo tebe obožavamo. Tebi namaz klanjamo i tebi na seždu padamo. Tebi žurimo, za tobom žudimo i tebi služimo. Nadamo se tvojoj milosti, a bojimo se tvoje kazne. Tvoja će kazna zaista stići nevjernike. Gospodaru naš, nemoj nas kazniti ako zaboravimo ili nehotice pogriješimo. Gospodaru naš, ne tovari na nas breme kao što si ga natovario na one prije nas. Gospodaru naš, ne opterećuj nas onim za što nemamo snage. Preko grijeha naših prijeđi, oprosti nam i smiluj nam se. Ti si gospodar naš, a nas pomozi protiv naroda koji ne vjeruje. Gospodaru naš, koji si vladar nebesa i zemlje, koji život i smrt daješ, koji bolest i zdravlje daješ, koji na pravi put ukazuješ, pogledaj ove Bošnjake okupljene na ovoj planini Lastavici pogledom milosti i oprosta. Oni se na ovom mjestu stoljećima okupljaju i tvoje ime smirno zazivaju. Oni, gospodaru, očekuju tvoju milost i strahuju od tvoje kazne. Gospodaru, ovi tvoji robovi svjesni su svoje nemoći i uzdaju se u tvoju pomoć, ja Rabbi. Stoga te skrušeno molim da zalutalim podariš uputu, da onima na koji si se naljutio milost svoju ukažeš, griješnicima da daš svoga oprosta, da siromašne imućnim učiniš,
da bolesnog ozdraviš, da tužnog obveseliš, da neudate udomiš, neoženjene da oženiš. Ja Rabbi, učini da naš narod bude radin i čestit, da naši prvaci budu pravedni i prema sebi i prema drugima, da naša ulema bude učena i pobožna tako ti tvoje veličine i mudrosti. Gospodaru nebesa i zemlji, molimo te da u našu zemlju Bosnu, na kojoj su naši preci živjeli i umirali i tvoje ime zazivali, da je učiniš sigurnom i blagotvornom, da joj bude lijepog vremena, a da ne bude nevremena, da bude sunca, ali ne i žege, da joj bude kiše, ali ne i poplave, da obilne plodove daje, da je dušmani zaobilaze i da joj pod nogama budu, da se na njoj tvoje ime u ezanima veliča i slavi Gospoda. Gospodaru, oprosti nam naše grijehe, neznanje, bilo kako pretjerivanje i ono što ti bolje znaš od nas. Gospodaru, oprosti nam ono što smo učinili svjesno, nesvjesno, iz neznanja i šali, jer svega toga ima kod nas. Gospodaru, oprosti nam ono što smo učinili i što ćemo učiniti, što smo obznanili i što smo sakrili. Ti uzvisuješ i ti si svemu kadar. Allah naš, gospodaru sedam nebesa i onoga što ne prekrivaju, gospodaru zemalja i onoga što ne nose, gospodaru šeitana i onih koji oni zavode na krivi put, budi nam zaštitnik od svakog zla tvog stvorenja, da nas neko od njih ne savlada ili da nam ne učini nepravdu. Tvoja zaštita je nenadmašna, a ugled uzvišen i nema Boga osim tebe. Gospodaru naš, budi uz nas, a ne protiv nas. Pomozi nas, a ne druge protiv nas. I olakšaj nam slijeđenje upute. Gospodaru, daj nam dobra ovog svijeta i daj nam dobro onog svijeta i sačuvaj nas od džehennemske vatre. Rabbena atina fid dunja hasenata wa fil ahireti hasenata wa qina adhaban nar. Rabbena ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumu hisab. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Poštovana braćo i sestre, u ime organizatora Muftisa Zeničkog zahvaljujem vam se na prisustvu i izražavam nadu da će vam manifestacija Lastavica 2021 ostati u lijepom sjećanju. Najbolju sliku o tome ko smo i što smo ponudit će ova lijepa lastavica večeras kada je napustimo. Potrudimo se da ta slika bude što ljepša. Zato ponesimo svoje smeće sa sobom, čuvajmo prirodu, čuvajmo okoliš, jer samo gdje je čisto i lijepo, ugodno je boraviti. Do godine, eselamu aleikum. Sada slijede salavati i ezan za podni namaz.